Ministar turizma i omladine Husein Memić posjetio je Infinity festival mladih u Sjenici, koji je okupio oko 300 predstavnika mladih iz 25 manjih lokalnih samouprava iz Srbije i oko 30 međunarodnih predstavnika. Osim kulturnog programa i planiranih panel diskusije iz oblasti kulture, nauke i sporta, ovaj projekat je poseban po tome što ohrabruje mlade ljude da razgovaraju sa donosiocima odluka. Memić je istakao zadovoljstvo što je bio u prilici da se odazove pozivu na festival i da razgovara sa mladima. Nastavit ćemo da podržavamo projekte koji doprinose dijalogu i mobilnosti mladih, rekao je između ostalog ministar Memić. Ove godine Ministarstvo turizma i omladine opredelilo je 2,5 miliona dinara za projekte i aktivnosti u oblasti sprovođenja omladinske politike u opštini Sjenica.